Vrijeme je za Ramazan, mjesec ljubavi i oprosta i za muslimane obaveznog posta. To je bila poruka koju su prenijeli mladi infoservisa Islamske zajednice i Unije studenata. Značaj Ramazana je nemoguće dočarati. Ljepotu toga mjeseca je nemoguće riječima opisati. To je mjesec koji je bolji od svih drugih mjeseci, čiji su dani bolji od svih drugih dana, noći bolje od noći mimo Ramazana, sati također bolje od drugih sati. To je mjesec u kome je Allah dželle šanuhu, znači, svako djelo posebno vrednuje. Danas živimo u vremenu u kojem je teško osvijetliti obraz Islama, kazao nam je ovaj mladi imam. Dodaje da Islam napadaju sa svih strana, ali da je Ramazan odlična prilika da se ova religija pokaže u pravom svjetlu, u svjetlu mira, suživota i unutrašnje ljepote. A kaže kako su Ramazan i Mostar vezani posebnom vezom. Velika razlika između Mostara i svih ostalih gradova u Bosni i Hercegovini. Komunizam je ovdje učinio svoje, ali ono što je jako bitno jeste to da se omladina sve više okuplja oko džamija, oko zajednice, oko džemata i to je jedna jako pozitivna stvar. Danas su se dijelili slatkiši i ramazanske poruke u Fejićevoj ulici pored Karađozbegove džamije, a najavljena je organizacija brojnih dešavanja u za muslimane najodabranijem mjesecu. Ovo je prva predramazanska manifestacija koju će organizovati Infoservis Islamske zajednice. Organizovat ćemo još mnoge manifestacije u toku Ramazana, dakle mnoge sahare i iftare i saradnji sa Unijom studenata 27. u noć Ramazana ćemo organizovati ispod Starog mosta veliki iftar za sve postače grada Mostara. Dakle, vjernici sa nestrpljenjem očekuju ponedjeljak i početak Ramazana. Post započinje u noći sa nedjelje na ponedjeljak u 2 sata i 33 minute, a prvi iftar biće spremljen u 20 sati i 31 minutu. Mjesec posta počinje u ponedjeljak 6. juna i traje do 5. jula tekuće godine. Svim vjernicima svakako želimo prijatan post i Ramazan Mubarek Olsun.